Inovacije su kompleksan poduhvat. Inovacija nije izum. Izum je samo polazna tačka. Inovacija je novo stanje na tržištu. Tehnološka inovacija je novo stanje na tržištu zasnovano na istraživanju i razvoju u tehničkim disciplinama. Što znači, treba osmisliti nešto, zaštititi nešto, ali treba napraviti prototip, privući sredstva, izaći na tržište, izmeniti u skladu sa željama kupaca, napraviti plan kako da osvojimo neku usku tržišnu nišu, kako da dobiti jednu dominantnu poziciju u njoj, dokazati kvalitet, imati nešto što niko drugi nema, a zatim se preliti iz svoje tržišne niše na neke druge, da li je ona data geografski, funkcionalno, po tipu kupaca, nebitno je. Bitno je da prvo krećemo od vrlo malog, dakle od potencijalnih stotinak kupaca, od kojih 3-4 pretvorimo u stvarne, a zatim, kada izađemo iz te male ljušture, kad dokažemo proizvod, kad dobijemo povratnu spregu, jer ništa što čovjek zamisli nije ono što treba ljudima, nego onda u tom kokreiranju zajedno sa klijentima mi dođemo do onog što ima dobro iskustvo korisnika, dobar interfejs ka njemu da se lako rukuje. Ovo je takmičenje koje realizuje 19 godina Ministarstvo nauke, tehnološkog razvoja i inovacija. Kao što je profesor rekao, početni nagradni fond za ove dve kategorije realizovane inovacije i inovativno selo je 5 miliona dinara. Rok za prijavu je 5. maj. Prijavljivanje je preko web sajta takmičenjeinovacija.org i naravno svi koji imaju nekih pitanja ili nejasnoće vezano za učešće na takmičenju na web sajtu takmičenjeinovacija.org mogu da pronađu naše kontakte i rado ćemo odgovoriti na svaki poziv ili email.